Evrokupa, košarkaši Crvene zvezde zajedno s stručnim štabom odmah posle treninga idemo za Kazan, duel protiv ekipe koja je kvalitetom igračkim ove sezone, a i rezultatima koji su postizali i oni što su ti igrači se uradili svojim karijerama jasno na startu postavljenu realnu poziciju, s tim da i rezultate koje su postizali tokom sezone ukazuju na to da svojim kvalitetom mogu i za sigurno više od takmičenja koje se mi zajedno trenutno nalazimo. To su i pokazali ostalom u duelima koje su igrali protiv ekipa iz Euro lige i bez ikakve dileme na svom parketu predstavlja protivnika koji je kadar da savladava i najkvalitetnije evropske timove. Iskustvo koje posjeduju i kvalitet koje imaju, naravno sa domaćim parketom, ih realno stavlja u poziciju da imaju prostora da mogu da nas savladaju i mi jednostavno ne smijemo, ne možemo i nemamo uslova da razmišljamo drugačije osim da odemo u Kazanje i igramo meč i pokušamo da budemo konkurentni svih 40 minuta, ne razmišljajući uopšte o razlikama, već jednostavno sa tendencijom da jednom pametnom igrom imamo uslove da na kraju budemo zadovoljni. Realno, sagledavajući sve što se izdešavalo do sada, ekipa Unisa koja je na svom parketu uspjela da, ali ne samo na svom parketu, već i u gostima savlada ekipe iz Evrolige, a način na koji su to uradili kod kuće protiv Lokomotive i protiv Ritasa upozorava bez ikakvih dilema. 28 razlike Lokomotivu su savladali u Kazanju, 20 razlike Ritasa. Mi smo imali prilike da igramo protiv tih ekipa, pa ih i svi zajedno jako dobro poznajemo, ali bez obzira na sve to otići ćemo da odigramo najbolji mogući meč, iako putujemo kompletni, ali bez 100% spremnog, čak i možda sam pretjerao s procentom Radenovića, ali svi ostali će dati sve od sebe da zaustavimo taj kvalitet koji oni posjeduju, jer to nije samo Gudlok koji je sposoban da praktično sam dobija velike mečeve, ali uz njega su tu i iskustvo Ejcona, kvalitet Mekija, Spolja, Zizisa naravno koji je igrao u najboljim evropskim klubovima i puno sigurno ovakvih i većih ustalom mečeva kao Makoglu koji će biti sigurno mnogo bolje nego što je to u meču koji smo odigrali u Beogradu. Naravno tu su i ostali igrači domaći koji nisu za podcjenjivanje, ne zbog činjenice da imaju kvaliteta, već i naravno iskustva su i oni prošli klubove koji su također bili i sada su naravno u vrhu evropske košarke. Da ovi rezultati koji su oni postigli, imena koja oni imaju i sve ono što su napravili jasno pokazuje da mi jednostavno ne možemo biti favoriti. Ni u jednoj poziciji odnosno na njih, mi jednostavno možemo samo da odemo, da odigramo meč i da budemo na nivou na kojem mi priželjkujemo, pa da onda se nadamo dobrom rezultatu. A evidentno je da kroz ono što sam rekao već u prvom dijelu izlaganja, ako ekipa ima kvaliteta da po 15 razlike savladava ekipe na strani u njihovom takmičenju, a kod kuće, rekao sam kako ubedljivo, onda mi ne smijemo da razmišljamo drugačije i mislim da je sasvim prirodno i realno da se ponašamo ovako. Što se tiče putovanja, ovo nam je 3. put da idemo, nije, jer smo išli i protiv Njižnjeg na meč i nadam se da će aklimatizacija biti adekvatna i da će 3. put biti bolje nego u prva 2 duela. Ali bez dileme da postoji naravno problematika i putovanja i aklimatizacije, vremenske razlike, ali
niti želim, niti hoću da razmišljam o tome, niti da posmatram to kao bilo kakvu vrstu alibi. Imali smo, kad smo bili u Novu Gordu, tako, realno problema, jer osim 3 sata i nekog, da kažem, teškog puta i kasnog stizanja, temperatura je bila preko 30 stepeni razlike u odnosu na Beograd i nije to ni malo jednostavno, ali idemo razmišljajući i pripremajući se za ono što nas čeka na samom terenu. Ništa više od toga. Ne, mi imamo naš plan. Mi imamo naš plan, naš način igre i to normalno neće zavisiti da li će u detaljima neke stvari mijenjati, svakako da, ali nadam se da ćemo u toku današnjeg dana saznati i to, ali iskreno da budem, nismo se previše bavili tim. Jer mi imamo problema toga tipa, nećemo ni mi biti, kao što sam rekao, vezano za Radenovića na 100%, onda ne želim ni da posmatram druge stvari drugačije.